Na sceni kulturno-obrazovnog centra u Šidu gostovala je dramska scena Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta iz Prnjavora u Republici Srpskoj. Nastupili su sa predstavom Pepeljuga u zemlji čuda, kojim su se predstavili i na ovogodišnjim Zmajevim dečjim igrama u Novom Sadu. Dramska scena Prnjavorske prosvjete večera se po prvi put predstavila šidskoj publici pozorišnom predstavom za djecu Pepeljuga u zemlji čuda, koja je nastala po tekstu Peđe Trajkovića. Ove godine Prnjavorska prosvjeta gostuje na Zmajevim dečjim igrama i za nas je bilo vrlo interesantno da se u okviru tog putovanja predstavimo i ovdje, jer je dugogodišnja saradnja našeg pozorišta sa Cvjetinom Aničićem, koji je evo i naš saradnik, a ovdje i naš domaćin. Gostovanje dječje scene Prosvjete iz Prnjavora najava je i početka saradnje pozorišnih scena naša dva grada. Početak svakako jeste jedne bogate saradnje i lepe, nadam se. Pa evo, to nekako smo nazvali na putu ka Zmajevim igrama, pošto pozorište iz Prnjavora gostuje na Zmajevim dječjim igrama u Novom Sadu, gdje smo i mi kao i već godinama saradnici Zmajevih dječjih igara i naravno i učesnici, mi smo izrazili želju da se oni odmore kod nas i tako da svoju predstavu prikažu i našoj publici. Predstava Pepeljuga u zemlji čuda naišla je na tople aplauze mališana iz Šida koji su je odgledali.